Pa ćemo vidjeti, dečki ovdje brzo jure, već neki prolaze 150 metara, pratit ćemo sada njihov ulazak u završnicu, pa ćemo ponovno malo zagrijati dlanove i dati im jednu podršku, pa idemo pljeskom pozdraviti zaključnu utrku na 300 metara. Ovdje se probio u petoj stazi Jako Vlasić i zato se kluba Fit, a bori se i Marko Zagorac u osmoj stazi iz Zagrama, a takav će biti i poredak ovdje, a prisižu i ostali natjecatelji, pa čekamo službene rezultate na 300 metara za Limače 2012. godište.